Potrebna je ozbiljna decentralizacija gdje bi regioni dobili veće nadležnosti i sredstva da sami odlučuju o svojoj sudbini, jer će tako i lokalne vlasti i građani biti odgovorniji, smatra Jovanović i dodaje da ekonomski razvoj ne bi trebalo zasnivati na subvencionisanju stranih investicija. Mnogo više oslanja na domaću privredu, na poljoprivredu, na reindustrializaciju kroz niše, da ne komplikujem. Odabere se dve, tri oblasti gdje imamo komparativne prednosti. To je namjenska industrija i to je prehrambena industrija. Pored jačanja poljoprivrede, to nek čini okosnicu reindustrializacije zemlje, na to će se nadovezati i mala i srednja preduzeća, dakle i naravno oslanjanje na srpski domaći kapital kroz ozbiljnu razvojnu banku. Komentarišući najavljene izbore za 17. decembar, Jovanović je rekao da će novi DSS na izbore izaći u okviru Srpske koalicije NADA, koju čine POKS i Nova demokratska stranka Srbije, i da je prirodno da se republička lista spusti do lokalnog nivoa. Da li će biti naknadnog spajanja sa Dverima i Zavetnicima, za sada ne zna, ali tvrdi da broj kolona nije od presudnog značaja.